Navečer 9. ožujka 1991. tenkovi Jugoslavenske armije izašli su na beogradske ulice da bi silom suzbili razjarene prosvjednike protiv režima srbijanskog predsjednika Slobodana Miloševića. Srpski vožd u tim se dramatičnim trenucima sakrio u Dabanovcima, vojnom kompleksu blizu Beograda, odakle je upravljao akcijom. Prije samo 4 godine on je ratobornim Srbima na Kosovu obećao: nitko više ne sme da vas bije. No kad su u njegovu osobnu vlast ugrozili veliki oporbeni prosvjedi, nije se libio udariti na Srbe u glavnom gradu. Za taj potez na prijevoru dobio dopuštenje tadašnjeg predsjedništva SFRJ, čiji su članovi, osim hrvatskog i slovenskog predstavnika, odobrili Miloševićev drastičan tenkovski udar, sličan otmazdi nekadašnjih totalitarnih režima u Bukureštu i Tirani. Prosvjedi u Beogradu počeli su pod vodstvom Vuka Draškovića, šefa oporbenog, ali i velikosrpskog pokreta obnove. Njegov je glavni udar bio usmjeren protiv Beogradske državne televizije, simbola Miloševićeve posvemašnje vlasti u Srbiji. Policija je pokušala 10.000 ljudi rastjerati vodenim topovima i suzavcem. Došlo je do žestokih okršaja u kojima su poginuli jedan prosvjednik i jedan policajac. Policija je uzmaknula, pa je izgledalo da su Draškovićevi pristaše pobjedili. U kritičnom trenutku tadašnji predsjednik predsjedništva SFRJ, Borisav Jović, najvjerniji Miloševićev privrženik, organizirao je telefonsko glasovanje članova predsjedništva o vojnoj intervenciji. Poslije odobrenja državnog vrha, generali su odmah priskočili u pomoć. Dok su se tenkovi valjali ulicama, policija je uhitila Vuka Draškovića i zauzela nezavisne medije, Radio 92 i TV Studio B. Ledeno hladan, Milošević je navečer u televizijskom obraćanju opravdao surovu akciju vojske i policije potrebom da se u Srbiji spriječe i satru sile bezumlja i kaosa. Poslije se pokazalo da je izlazak tenkova na beogradske ulice jugogeneralima neočekivano dalo izgovor za ostvarenje njihova plana o protuhrvatskom i protuslovenskom vojnom udaru. Time je počela potpuna simbioza generalskog vrha i Miloševićevog velikosrpskog režima. Iako su Vuk Drašković i drugi oporbeni čelnici uhićeni, tijek kasnih događaja potvrdio je staru istinu. I navodni demokratski srpski vođe i Slobodan Milošević imali su jednake velikosrpske ambicije u odnosu na Hrvatsku, koje nisu dopuštali ni razvoj demokracije, ni uspostavu samostalne države.